Sina i Svetoga Duha, draga braći i sestre, tasnjoče, oci. Danas, eto, slavimo, proslavljamo, sećemo se zadušnica, zadušija onih koji su pre nas otišli Gospodu. Ništa mi tu nismo izgubili, niti su bilo šta oni izgubili. Ako čovek nešto izgubi svojom smrću, to je onda mogućnost da promeni nešto u svom životu. Mogućnost da se pokaje, mogućnost da oprosti. Zato postojimo mi, potomci njihovi. Zato postoje ovakvi praznici koji nas podsjećaju da imamo odgovornost prema onima koji su nas rodili, rodili nas telom, a krstivši nas u crkvi, rodili nas i Duhom Svetim. Time što su nam dali prezime, dali su nam, da kažemo, pedigre u ovome svetu. Time što su nam dali slavu da slavimo krsnu koju su oni nasledili, dali su nam smisao našeg postojanja. Time što su nam ostavili imanja, ako su nam nešto ostavili, ipak su ostavili deo truda. Mi smo kao deca njihova dužni da se o njima staramo. Kako ćemo se starati? Pa upravo ovako, tako što ćemo napuniti ovu crkvu, našu malu, koja se nalazi ovdje u sredini groblja kao svetionik, koji ovim spomenicima ovdje i ovom jednom velikom groblju gdje se nalaze upokojeni naši, toliko života ovdje pohranjenih. I upravo ta crkvica svedoči, taj spomenik svedoči da postoji vaskrsenje, da ćemo jednoga dana svi vaskrsnuti. Čuli ste sveto evanđelje koje sveštenici čitaju svaki put subotom kada je liturgija i na svakom opelu gdje se kaže da ćemo svi vaskrsnuti u Hristu. A oni koji su činili dobro da će otići u vaskrsenje, dakle da će otići u radost gospodara svoga, a ovi drugi u večnu muku. Zato smo mi dužni, braći i sestri, da obilazimo grobove svoje, da se molimo za naše upokojene, da im Gospod oprosti grehove njihove. Mnogi sveti oci, kada su ljudi dolazili sa problemima kod njih, on ih je pitao da nemaju neko prokletstvo na sebi. I ako je neki njihov predak napravio neko veliko zlo, oni bi rekli donesi panaju u crkvu da se pomolimo za oproštaj grehova njegovih. Vidite koliko je to važno. Naš narod, misleći da ima neko prokletstvo, nekog svog pretka trči kod nekih baba, vračara i tako dalje, da mu oni skidaju, ne znam, neku magiju, nešto to, samo za, sve to, samo još puta, dva puta, tri, i samo još srljamo veću propast. Crkva je tu, kao što ste čuli u evanđelju, da je Hristos oduzetom rekao, sinko, praštaju ti se grijesi tvoji, znajte da ja, da sin čoveči, sin Boži, sin čoveči, ima pravo opraštati grehove. A onda je posle rekao i Petru, Petre, što svežete na zemlji, bit će svezano na nebu, što razrešite na zemlji, bit će razrešeno na nebu. I time je svima nama sveštenicima, svešteničkom, liturgijskom rodu, dao mogućnost da opraštamo grehove, da razrešavamo grehove, kada se ljudi dođu, ispovede se i pokaje. Dao nam je Gospod mnogo izlaza iz pakla, i kažem, to je samo moguće dok smo mi živi. Kada bi ljudi išli redovno u crkvu, kada bi ljudi postili, kada bi se ljudi pričešćivali, kada bi ljudi na zadušnice, ovako kao što ste vi, donosili redovno ovo, ne bi bilo nikakvih prokletstava, ne bi bilo nikakvog zla načinjenog od naših predaka do samo onoga što je kod nas. A budući da čovjek ide redovno na liturgiju, liturgija bi ga polako i postepeno menjala i postao bi dobar čovjek. Jer na svaku liturgiju izlazimo pred lice Gospodnje. Još jedna važna stvar koju govorim i u ime svog sveštenstva ovdje u Velikoj Plani, što molim i vas koji ste verujući narod ovdje, liturgijski narod, da posavjetujete i ove vaše. Kada se neko upokoji od naših, te subote treba doneti žito i vino u crkvu, kao što mi inače svake subote ovdje služimo, da mi sveštenici prelijemo, da se pomolimo, da se pročita pomen. I onda se iznosi. Tako se daje prva subota. Dakle, prva subota u narodu, u ovom kraju poznata, ne daje se tako što se izađe na groblje, jede i pije. To se radi nakon što se prelije ovdje i okade.
kad god možete, uvek ste dobrodošli da dođete ovde da se pomolimo za naše upokojene. Posebno su sveti oci naglašavali kada sanjamo nekog od naših upokojenih, da nam se često javlja u snovima. Oni kažu, idi i daj mu pomen, daj mu parastos, zapali mu sveću za pokoj duše. Kada dođete na grob, kao što rekao, uvek prvo okadite grob. Cigare se ne pali, ne zabadaju u zemlju. To je ruganje i našim upokojenima i naše veri. Neka bi nas Gospod sve zajedno vaskrsao onaj dan po rečima i ovoga i ove poslanice koje smo čuli apostola Pavla, da oni koji su umrli, to jest mi koji smo živi, nećemo preteći one koji su umrli. Da ćemo svi u isto vreme dočekati drugi Hristov dolazak. Znači, svako od nas će dočekati drugi Hristov dolazak. Drugi Hristov dolazak će biti za naše vreme. Da li ćemo biti živi kad bude došao Hristos? Ili će nas Hristos vaskrsnuti pa ćemo biti živi? U svakom slučaju mi ćemo ga dočekati i vidjet ćemo ga. Bitno je šta radimo i kako se spremamo da dočekamo Gospoda našeg Isusa Hrista. Neka bi Gospod dao mudrosti da budemo kao one mudre devojke, koje su redovno dolivale ulje u kandila svoje, ne kao one bezumne devojke koje su tako pustile, pa govoreći ima vremena, lako ćemo. I neka bi Gospod upokojio sve naše upokojene i primio ih u carstvo svoje, da svi zajedno u večnosti proslavljamo ime njegovo. Hristos vaskrse! Zapratimo kanal oca Predraga Popovića time što ćemo kliknuti na dugme subscribe.